Ovi projekti u Bijeljini su kruna dobre saradnje i podrške republičkih institucija. Dobri projekti dođu kada udružimo snage za bolje uslove života građana, rekla je predsjednica Republike u Patkovači, gdje je danas otvoren vrtić i školska fizkulturna sala. Kad udružujemo i napore i finansijska sredstva i vlade Republike Srpske, vlade Srbije, ali su tako lokalne zajednice, možemo da razvijamo Bijeljinu i možemo da razvijamo cijelu Semberiju. I tako ćemo nastaviti u budućem periodu. Međutim, ovo nisu projekti koji su, dakle, napravljeni samo ovdje, u jednoj mjesnoj zajednici. Oni se pravi, dakle, širom Republike Srpske, ali isto tako i na teritoriji Bijeljine. Također imamo još jednu fiskulturnu salu koja se pravi. Imamo također čitav niz drugih projekata koji su važni za život građana. Naselje Patkovača je jedno od rijetkih gradskih sredina gdje raste broj djece u školi, pa i vrtić ovoj mjesnoj zajednici s razlogom bio neophodan. Za izgradnju vrtića u ovom mjestu sredstva su obezbjeđena iz budžeta predsjednika Republike, 200.000 maraka i grada Bijeljina 50.000 maraka. Ovaj vrtić ovdje koji je otvoren je ideja koju sam podržala odmah kad sam došla ovdje prije nekoliko sedmica i zajedno sa gradonačelnikom i sa našim ljudima odavde koji su narodni poslanici koji su stali za tog projekta. Dakle, evo, uspjeli smo u kratkom roku sve to da završimo. Taj projekat košta negdje oko 200.000 maraka, dakle, podijeljen u dvije tranše, dakle, koje podrazumijevaju da se zaokruži cijeli projekat, a to je sama izgradnja, ali isto tako i opremanje vrtića. Govoreći o realizovanim zajedničkim projektima u Patkovači, prvi čovjek grada kaže da su danas napravljene dvije bitne stvari za ovu lokalnu zajednicu i za Patkovaču. To je obdanište i sportska sala pri školi Jovan Dučić. Kad kažem da su se dogovorili i okupili, moram vam reći da samo prije malo nešto više od mjesec dana predsjednica i ja smo se ovdje dogovorili da napravimo obdanište koje je neophodno za djecu iz Patkovače i evo danas smo svečano to otvorili i dali obdanište čeka i ova zmaj na uput. Obdanište u Patkovači šesti je vrtički objekat u gradu otvoren u proteklih 10 godina, a fiskulturna sala od 1000 kvadratnih metara omogućit će zdrav razvoj djece. Direktor osnovne škole Jovan Dučić rekao je na svečanosti da je Bijeljina danas u zagrljaju Banja Luke i Beograda i da novoizrađeni objekti, čije je podizanje pomogla i vlada Srbije, imaju značaj veći od same materijalne vrijednosti, jer svjedoče saradnje i ljubavi srpskog naroda sa obje strane rijeke Drine.